Na proslavi 9. januara biću prisutan kao srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, poručio je Mladen Ivanić. Ja predvodim samo sebe, ja sam član predsjedništva, savjet ministara, savjet ministara. Mama, ali možemo neki način, koji ćete način učestvovati kao predstavnici? Ne, ja ću biti sutra na akademiji, kao što sam svih ovih godina i bio. Nakon 26 godina postojanja Republike Srpske jasno je da će i u budućnosti biti izazova i opasnosti za njen opstanak, smatra Ivanić, a najvažniji zadatak republičkih institucija i srpskih predstavnika u zajedničkim institucijama je njena zaštita. Uvijek će biti pritisaka na Republiku Srpsku, osporavanja datuma i toga, i jednostavno, posebno oni koji rade u zajedničkim institucijama, na to moraju biti spremni i imati odgovore. Mislim da sam u ove 3-4 godine pokazao da se na to uvijek može naći odgovor. Povodom Dana Republike Ivanić je zajedno sa zamjernikom ministra odbrane BiH posjetio 3. pješadijski Republika Srpska puk oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Banja Lučkoj kasarni Kozara. Zaista mi istinski bilo drago da danas budemo ovdje i da pokažemo da su i pripadnici 3. pješadijskog Republika Srpska puka, vojnici, podoficiri, oficiri, generali, ljudi koji nastavljaju tradiciju Vojske Republike Srpske. Ja želim da svim pripadnicima 3. Republike Srpskog puka i svim Srbima koji su u oruženim snagama Bosne i Hercegovine da čestitam rođenje Republike Srpske, jer oni su ti koji baštine i njeguju tradiciju Vojske Republike Srpske koja je zaslužna zašto Republika Srpska ima svoj rođendan i zašto Republika Srpska postoji. Ivanić smatra da je nedovoljan značaj spomen sobe u kasarni Kozara, jer je ovo jedino mjesto na kojem se zajedno nalaze imena više od 22.000 poginulih pripadnika Vojske Republike Srpske.